Hoćete li podržati isto tako oporbenu inicijativu da se osnuje nacionalna agencija za međunarodna posvajanja? Ne znam da li je potrebna nacionalna agencija, ali da tu treba regulativu vrlo transparentno učiniti i sprečiti obzirom na osjetljivost teme svaku mogućnost zloupotrebe, o tome nema spora, da je potrebna agencija, iskreno rečeno, agencija imamo puno i previše, neke bitne smo, nažalost, ukinuli, ne treba nam agencija, treba nam funkcionirajuće sudstvo, a još važnije bi bilo da sustav posvojenja u Hrvatskoj, jer imate brojeve koji se nažalost povećavaju, sustav posvojenja u Hrvatskoj treba bitno na transparentan način pojednostavniti i ubrzati. U Hrvatskoj. Što naravno ne odbacuje mogućnosti posvojenja iz trećih zemalja.